Sve što nosi širu nadležnost upravljanja Srba na Kosovu treba podržati, ali moramo takođe biti realni i reći da već zajednica kao opcija stoji u Ahtisarijevom planu. Takođe moramo biti realni i reći da opštine novo formirane, decentralizovane, dakle one koje nisu novo formirane, imaju proširene nadležnosti i da u tom smislu već imaju dosta ovlašćenja. Samo treba to do kraja implementirati i to je na ono na čemu treba insistirati.